Ogranak Srpske akademije nauka i umetnosti u Nišu, grad Pirot, ugovorna okružna privredna komora i slobodna zona Pirot sa partnerima Fakultetom za menadžment Zaječar, Univerzitetom Metropoliten i Fakultetom za primenjenu ekologiju Futura iz Beograda organizovali su u Pirotu treću međunarodnu naučno-stručnu konferenciju posvećenu regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji. Na ovaj način nastavljena je dobra praksa započeta pre dve godine. Evo na ovoj trećoj se pokazalo da imamo i kapaciteta da organizujemo konferenciju međunarodnog karaktera, da imamo pristojan odziv. Kao što ste vidjeli, bilo je na prvoj 45 radova, na drugoj 70, na ovoj 62 rada iz čitave Srbije, iz regiona, iz inostranstva. I to svakako može da govori o tome da Pirot jeste prepoznat kao centar za lokalni ekonomski razvoj, za regionalni razvoj i za prekograničnu saradnju. Osnovni cilj konferencije je promocija naučnih radova zasnovanih na aktuelnom stanju regionalnog razvoja, prekograničnoj saradnji i analizi uticaja nove industrializacije na regionalni razvoj. Veliki broj predavača predstavio je naučno istraživanje u oblasti ekonomije, trgovine, turizma, finansija, ljudskih resursa. Mi, posle svih aktivnosti ugovorne okružne privredne komore Pirot, koje su usmjerene našim članicama, krunu toga napravimo sa naučnom konferencijom. Sada smo i pročitali zaključke sa prošle naučne konferencije, što je za mene veoma važno, da konferencije donesu radove koji će imati korist za naše članice, normalno za nauku, za celu Srbiju. Ovo je međunarodna konferencija u kojoj učestvuju pet države. Naročito imamo dobre radove iz Bugarske i iz Severne Makedonije. Profesori iz tih zemalja će izložiti svoje vidjenje prekogranične saradnje i zajedničkih uspeha. Verujem da će to biti upotrebljeno kada se otvore i fondovi za prekograničnu saradnju, tako da ćemo odmah imati sveže ideje šta bismo trebali da tražimo i da dobijemo za evropski novac. Konferencija je dobar osnov za povezivanje prakse sa naukom i ogrankom Srpske akademije nauka i umetnosti u Nišu, koji je formiran pre dve godine, i nastavak je razmatranja ideje da Pirot postane univerzitetski grad. Mislim da su perspektive Pirota izuzetne. Ja sam na kraju pomenuo par projekata Evropske unije i mogućnost da se i neki fakultet ovde formira, što apsolutno zaslužuje Pirot. Sada smo čak organizovali jednu malu radnu grupu o tome da precizno definišemo koji to fakultet je moguće da se otvori u Pirotu i kako doći do otvaranja tog fakulteta. I zaista računamo na saradnju i na pomoć ogranka Srpske akademije nauka i umetnosti u Nišu, na čijem je čelu profesor Stojadinović. I mislim da je to proces koji treba u narednim godinama da dobije okvire i da se konačno realizuje. Ovom prilikom predstavnici Slobodne zone Pirot i Fakulteta za menadžment iz Zaječara potpisali su ugovor o kratkom programu dualnog obrazovanja. Radi se o tome da se odnosi na spoljnu trgovinu, što je interesantno samo za ovu slobodnu zonu i uopšte za grad Pirot, a s obzirom da i Zaječar i odakle ja dolazim gravitira na neki način prema Bugarskoj, onda je to korak više da se uspostavi još veća i bolja saradnja i u smislu pisanja projekata i u smislu obnavljanja neke saradnje već koja je započeta. Učesnici konferencije mogli su da čuju između ostalog rezultate istraživanja u oblasti jačanja pozicije slobodnih zona, turističke konkurentnosti srpske ekonomije, značaju ekološke svesti za primjenu savremenih tehnologija i standardizaciji i pravima intelektualne svojine.